Početak NATO bombardovanja naše zemlje, Lučanski Subnor obeležava susretom sa porodicama devetoro poginulih pripadnika vojske i policije u ratovima od 1991. do 1999. godine. Tako svakog 24. marta cveće na spomen česmu Guči polažu, pored članova porodica i predstavnici Subnora, lokalne samouprave, Udruženja ratnih vojnih invalida i ratnih veterana, SPS-a i policije. Pored teških razaranja Srbije i naše Dragačevo nije bilo pošteđeno, tako da je na Milan Blagović i okolna sela Krstac i Đerać su najviše u tom bombardovanju stradala. U Krstacu je palo 5 bombi na selo Krstac u 1,5 do 2 kvadratna kilometra. Tako da je i taj deo dosta sela stradao. Podseća da je preduzeće Milan Blagović Namenska pogođeno sa 65 projektila i da je uprkos ogromnoj materijalnoj šteti najveći lučanski kolektiv ponovo postao nosilac privrednog razvoja u opštini Lučani. Milan Blagović je uništena kompletna infrastruktura namenske proizvodnje, ali zahvaljujući radnicima i inženjerima, a pre svega direktoru Milan Blagovića, magistru Radošu Milovanoviću, koji je već 20 godina vodi preduzeće Milan Blagović, vrlo uspešno, uspeli su da to oporave i svake godine sve više, tako da je sad Milan Blagović zapošljava preko 1100 radnika. Milovančević ističe da su na svu sreću u NATO bombardovanju fabrike sačuvani ljudski životi. Ali je ostavilo dovoljno velike posljedice, sada već imamo u selima i u gradu, ali u selima već počelo je radijacija. Imamo dece, omladine koje već boluje od raka. Tako da je, pored materijalne štete, najveća je šteta što je obačen siromašin uranijum i zarazio i uništava ovaj narod. Ovom prilikom predsjednik Lučanskog Subnora je podsjetio na činjenicu da su se Dragačevci među prvima u Srbiji odazivali na poziv da brane otadžbinu. Zato buduće generacije ne smeju zaboraviti kakvu su žrtvu podnijeli mladi ljudi poginuli u ratovima od 1991. do 1999. godine.